الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا ولم يكن له ولي من الذل
وأكبره تكبيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 الله سمع الله لمن حمده. لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة السلام الله. عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. على رسول الله صلوات سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الحمد لله رب العالمين الفاتحة. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين
والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala i hvala pripada Allahu Dželešanuhu, gospodaru svjetova, vladaru sudnjih dana, vladaru našeg života, neka je salavat i selam na miljenika Muhammeda alejhi selam, njegovu časnu porodicu, ashabe, naše uzorite bosanske šehide i sve one koji su živjeli, žive i umiru sa dinom i imanom u srcu. Pre nego što bilo šta kažem, da proučimo jednu fatihu pred duše naših šehida. Poštovana braće i sestre u islamu, želim da vam izrazim dobrodošlicu i da vam se zahvalim ispred našeg džemata koji ste se večeras ovdje odazvali na ovu našu, da hajde kažemo, drugu svečanost, jer drugi objekat otvaramo u ovom ome, što bi kazali mandat, dok ovdje ja sama radim i boravim. Želim da se zahvalim i odmuselam našoj glavnom imamu, Hafiza Izeta Efendija Salkanovića, da poselamo naših predsjednika Međusa koji je s vama bdio u samom povratku, ali večera se to nije sa nama, bolestan je, pa želimo i molim Allaha Dželešanuhu da nam ozdravi i da opet radi s nama. Da poselamo našeg večerašnjeg gosta, Hafiz Omera Efendiju Zulića, profesora Kirajeta u Behrambekovu medresi, Gazi u sebe medres, pardon, kolegu iz Živinčkog medresa, a posebno selam i naše imame koji sama diju 24 sata na ovim prostorima, koji su vama uvijek na usluzi bilo šta da vam treba. Ne bih ništa posebno više govorio, večeras će vam vas nasihat poslije nevonskog programa održati naš glavni imam. Pa počet ćemo sa večerašnjim programom. Zamolim bih da se lijepo ovdje osjećate u našem džematu i da pažljivo pratite program. Esalamu alejkum. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما سيئاتكم
aškom dahne, duša dahne i da vječno tu ostane. Oh.
Oh.
Bez
poklona li tebe primaju i od srca vazda ti se raduju. Sve su ovo nama dobri savjeti da bi mogli mi džennet zaraditi. Ovaj ispjev je opomena svakome, nek se svako samom sebi okrene, koji traži da ga vatra ne kosi, neka srcem salavate donosi.
كسرت نبي دانشن ونشانس عند برانو زادوي شتا يبيلو شتا سنس بيلو تايتشانس يلتو بيسنا زهر الويل
إذنب لك لست عما يا رحيم رب دروا قريش نلودا يا كريم ومرود كوينة شبهد الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Moja jedina domovina se zove Bosna i Hercegovina i drugačije ne može biti. Moja jedina domovina se zove Bolan, Bosna i Hercegovina i to je potvrđeno. To je potvrđeno muhtarskim pečatom moga djeda i pradjeda. To je potvrđeno dinijama mojih tetaka, šamijama i kerama po njima. To je potvrđeno almasli granama, šorvanima i seharama bošnjačkim, što 100 godina na tavanima stajaše i evo, elhamdulillahi, prilike, pa ih otvaramo. Moja jedina domovina se zove Bosna i Hercegovina. Ona je mihrab. Ona je mihrab u kojim se ne dira. I ne dijeli se. Moja jedina domovina se zove Bosna i Hercegovina. To je potvrđeno stidom. To je potvrđeno stidom jednog holandskog vojnika kojem sam rekao: tvoja vlada je kriva za ubijene Srebreničane. Neka te je sram i stid. Neka je i nas sram i stid ako to ikada zaboravimo. Ako zaboravimo hiljade ubijenih. Ako zaboravimo silovane majke, muslimanke i ubijenu djecu. I nikad inša Allah neću zaboraviti sve gazije i šehide moje jedine domovine Bosne i Hercegovine. Nikada ako Boga. Moja jedina domovina se zove Bosna i Hercegovina i drugačije to ne može biti. I ona će biti sigurna. Ona će biti sigurna koji će nagrajsati svako onaj kojoj dobro ne misli. Jer moja domovina je Bosna i Hercegovina i drugačije to ne može biti. A naša jedina istina je dini islam. Naša jedina istina je dini islam. Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasul. Da su mrtvi ne recite za plemiće, za šehide, svi su živi. Oči to ne vide, svi šehidi opet žele da se bore i da ginu za svoj toprak, svoju majku, din islam, domovinu. Za svoj toprak, svoju majku, din islam, domovinu. Da se rodim još 100 puta, 100 bi puta umirao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njih ja sam život dao. Riječ
planina kao zlatna zamka sija, sloboda je od života, majko preča i vrednija. S osmijehom su umirani, bila im je čast što ginu za svoj toprak, svoju majku, din i svam domovinu. Za svoj se rodim još sto puta, sto puta umirao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njih ja sam život dao. Bosna je jedina, za njih ja sam život dao. Ala Rasulillahi salavat. Dragi Bože, milosti ti njegove, od svakoga milosnika najbolje. I kod tebe vas da plaćem spominje, i kod tebi sadikane robuje. Molimo te njihovijem hurmetom, svakog tvoga milostnika šerefom. Milosti ti Muhammeda tvojega, nas garibe ne udali od njega. Ti si kader, oprosti nam grehote, a pokri nam, dragi Bože, sramote. S robovima dobrima nas udruži, a za grijehe ti nas, Bože, ne ruži. Tvojim tebe milosnikom molimo, vas da rahmet mi od tebe tražimo. Dragi Bože, nemoj da smo dani na budovu, mi recite amin. Mi smo umet milosnika Božjega, da je Božji rahmet na nas svakoga. Od muslima Allah razi neka je, muslimanu Božje dobro svako je. Koji traži da ga vatra ne gori, neka srce salavatom napuni. Selamullah aleyke ya Resulallah.
njegove ashabe, Allahova milost neka je na sve naše šehide, Allahova milost neka je na sve nas ovdje večeras prisutni. Poštovani kolege, moje musafiri, naši hafiz Omer Ahmed Efendija, cijenjeni džematlije, braće i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ja se stvarno nekad onaj malo i zabrinim, kažem dosadit ću ljudima sad u posljednje vrijeme, pogotovo gdje god, pa kaže hajde ti pričaj, hajde nešto, pa red je, pa... A spominu Mehmed Efendija na početku, kaže držat će bazu nasihat, a u arapskom jeziku nasihat znači savjet, savjetovati. Moja je sad kao dužnost, evo večeras da vas nešto savjetujem, a lijep je povod kojim smo se okupili večeras ovdje, prvi. Dakle, ovo je pred svečano otvorenje ovog našeg mešćida, Allahove kuće. I Allahova kuća ne možemo za nju reći da nije lijepa. Ona je lijepa, najljepša. I ova je prelijepa, hvala Bogu. Ali ja ću kao svaki put u ovakvim prilikama reći najljepši ukras bilo koje džamije, bilo kojeg mešćida, jesu klanjači. Bez klanjača, džaba u džamiji, kakve god hoćete lustere staviti, kakvu god fasadu, boju, ne znam ove na prozore, satove, šta god, bez klanjača, to nije mešćid, to nije džamija. I hoću da iskoristim ovu priliku da čestitam svima vama. Na čelu sa Mehmed Efendijom kao imama u džematu, zatim članovima džematskog odbora, članovima građevinskog odbora, džematlija, ovo je veliki mubarek za sve nas u islamskoj zajednici. Dakle, da imamo ovakav jedan prostor koji će ako Bog da koristiti svojoj svrsi. Braće i sestre, danas je 8. Muharrem 1444. hidžetske godine. Ko Bog da u ponedjeljak je 10. Muharrem, dan Ašure. I Allah dželešanu u Kur'anu kaže: "Estaizu billahi inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atul hurum. Zalika ad-dinul qadim fala tadhlimu fihinna anfusakum." Broj mjeseci kod Allaha je 12. Prema Allahovoj knjizi, od dana kada je stvorio nebesa i zemlju, od tih 12, 4 su sveta mjeseca. To vam je prava, ispravna vjera. I nemojte biti nepravedni u tim mjesecima. Dakle, sveti je mjesec. Sveti mjesec je Muharrem, ovaj mjesec u kojem se nalazimo. 10. dan ovog mjeseca jeste dan Ašure i u nekim predajima se spominje i kaže da je ovo Idul Enbija ili Bajram, praznik poslanika. Pa se navodi, kaže od Nuha alejhisselam, da je na ovaj dan Nuha alejhisselam izbavljen, odnosno da je pristao sa svojom mlađom na brdo Džudi, spašen od potopa.
pa zatim Ibrahim alejhiselam da je spašen od lomači, pa onda Musa alejhiselam na ovaj dan spašen od faraona, njegovi Izraelčani, Musa alejhiselam zajedno sa Izraelčanima spašen od faraona, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, značajan ovaj datum. I kada je poslanik Muhammed alejhiselam nakon hidžre došao u Medinu, našao je jednu grupu Jevreja tamo u Medini i primijetio je da oni postije taj dan. Pa je on ih upitao, a šta je ovaj dan? Zašto vi to postite? Pa kaže, oni su odgovorili poslaniku alejhiselam, na ovaj dan je Musa alejhiselam i Izraelčani izbavljeni iz progonstva, dakle iz Egipta, na taj dan su spašeni, pa mi kaže, lijep je to datum, obilježavamo taj datum tako što postimo. Kaže poslanik Muhammed alejhiselam, pa meni je Musa bliži nego vam, i ja ću postiti. I od tada je poslanik alejhiselam postio isto dan Šure. I onda su, kaže, spomenuli jedne prilike poslaniku alejhiselam, kaže da, evo, deseti dan Muharrema, dana Šure, postimo, ali da se razlikujemo od Jevreja, postit ćemo dan prije ili dan poslije, da spojimo ta dva dana. Pa evo da to imamo na umu, ako Bog da, ako budemo u ponedjeljak zanijetili da postimo, ne morate sutra je svečanost, treba i jest, ali možete ponedjeljak i utorak, dakle da se spoji ta dva dana. I mjesec Muharrem odlikuje se, njegova posebnost upravo u tom postu. Kaže poslanik Muhammed alejhiselam, najvredniji post jeste post mjeseca Ramazana, a nakon njega je post u mjesecu Muharrem. Najvredniji namaz koji čovjek klanja jeste farz namaz, ali poslije tog farz namaza je najvredniji noćni namaz. Pa evo, mi u mjesecu Muharremu možemo iskoristiti ove blagodati koje imamo, pa da ne postimo samo Ašuru, nego što više dana u ovom mjesecu, tek je danas 8. dan ovog mjeseca. Dakle, imamo još 22 dana, što više u ovom mjesecu dana da iskoristimo, da ispostimo i da se na takav način sa postom približimo našem gospodaru. Braće i sestre, imam namjeru dva savjeta, ako ćemo ponovno nasihatu koje spomenu malo prije, večeras da vam spomenu. Kada sam spomenuo malo prije ovih, odnosno citirao kuranski ajet od 12 mjeseci koji Allah Đelešanu, kako je stvorio nebesa i zemlju, pa je on odredio takvu, i to ne može biti drugačije, to je njegova odredba. U jednom hadisu kojeg prenose imami Buharija i Muslim, dakle sahih hadis, a evo isto se govori o ovih 12 mjeseci, o vremenu koje Allah Đelešanu odredio, rasporedio. I kaže poslanik alejhiselam u tom hadisu, 4 su sveta mjeseca, 3 su jedan za drugim, Dhul-Qade, Dhul-Hijjah i Muharram, jedan za drugim, 3, i ima Ređab između Džumada, dakle, i Šaban. To je 4. sveti mjesec. I kaže ovaj hadis, Imam Ahmed prenosi Ebu Bekr, od Ebu Bekra radijallahu anhu, da je on čuo poslanika alejhiselam kada je na hađu, oprosnom hađu kada je bio, da je to govorio ljudima. O tom vremenu, tih 12 mjeseci, o svetim mjesecima. I onda kaže, u jednom trenutku poslanik alejhiselam je zastao i pitao, a znate li vi koji je dan danas? Pa su ashabi rekli, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Pa je, kaže, poslanik alejhiselam zašutio i kaže tako da smo pomislili da će reći neki drugi dan, nešto tamo. Kaže poslanik alejhiselam, danas je dan žrtvi. Kako je slavi tako, kako ti kažeš poslaniče. A kaže poslanik alejhiselam, a znate li koji je mjesec? I opet ashabi kažu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. I opet poslanik alejhiselam zastane i šuti, kaže, mislili smo, ashabi kažu, mislili smo sad nešto, promijenit će ime mjeseca, reći neki drugi mjesec.
kaže nakon nekog vremena, kaže ovaj mjesec, Dulhiđa. Svakako, da, poslaniče, jeste, Dulhiđa. Kaže poslanik alejhiselam, znate li vi koji je ovo grad? Kaže ashabi, ponovo Allah i njegov poslanik najbolje znaju. I kaže poslanik alejhiselam, ponovo je zašutio. Dugo vremena je, kaže, mislili smo da će reći neki drugi grad, da će promijeniti ime grad. Kaže poslanik alejhiselam, zar nije ovo grad Mekka? A jeste, svakako, da, poslaniče. Kaže poslanik alejhiselam dalje, u ovom hadisu, zaista, vaši životi, vaši imeci i vaša čast su svetiji od ovoga dana, od ovoga mjeseca i od ovoga grada. Svetiji. Budite sigurni da ćete se vratiti svome gospodaru i da ćete odgovarati za svoja djela. Pa nemojte da zalutate poslije meni tako što ćete ubijati između sebe. Jesam li dostavio, pita poslanik alejhiselam. I kaže, vi koji ste prisutni, prenesite onima koji nisu danas ovdje. Možda neko od njih će bolje razumijeti ove riječi nego vi koji ste tu. Subhanallah. Poslanik alejhiselam šta kaže u ovom hadisu? Šta nam poručuje? Svetost. Svetost ovoga dana. Svetost mjesta. Svetost Arefata. To poslanik alejhiselam priča na Arefat. Gdje milioni hađija svake godine bora. Priča o svetom gradu Mekki. Priča o svetom mjesecu. Dulhidžet. I šta kaže? Vaši imeci. Vaši životi. Vaša čast je u rangu tom, isto kod to. Šta mi danas radimo? Šta mi danas radimo? Udaramo na čast brata muslimana. Ranije bunili smo se, ne muslimane, kakav kaže napade na čast muslimana, svi ustanemo, svi smo protiv, svi branimo. Danas čovjek koji ima namaz, ima post, daje zekat, ali se malo osili, pa udari na čast muslimana, pa se mi bojimo nešto reći. A koga se boji? Čast brata muslimana, svetija od Mekke. Ili u drugoj predaji gdje se kaže svetija od Kabe. A šta mi radimo sa našom braćom, sa sestrama? Kako mi čuvamo tu njihovu čast, čast jedni i drugi, obraz. Kako ih ukaljamo. Jezik je naš problem. Jezik je naš problem. Ukbe bin Amir, radijallahu anhu, kaže jedne prilike, pitao poslanika, alejhiselam, o Allahu poslaniče, savjetuj mi šta da radim, kako da se ponašam. Kaže mu poslanik alejhiselam, čuvaj ono što ti je iza zubi. Brini se o svojoj kući i plači nad svojim grijesima. Kaže poslanik alejhiselam, čuvaj ono što ti je iza zubi, čuvaj jezik svoj, pazi šta ćeš pričati. U jednom podužem hadisu, poslanik alejhiselam savjetujući Muaza radijallahu anhu šta treba, kako treba da radi duge hadis. I na kraju tog hadisa on kaže Muaz, o Muaze, hoćeš li da ti kažem kako ćeš sve to postići što mu je savjetovao? Kaže, hoću Boži poslaniče, kaži mi šta da uradim. Čuva jezik. Pa kaže Allahu poslaniče, za jezik moram čuvati. Čuva jezik, zar će ljudi iza šta drugo biti strovaljeni u džehennem, osim zbog svog jezika, zbog svog ružnog govora. Kaže poslanik alejhiselam, ko mi bude garantovao dvije stvari, ko bude sačuvao dvije stvari, ja mu garantujem džennet. Ko mi bude garantovao za svoj jezik ono što je između dvije vilice, ko mi bude garantovao za to,
i ko mi bude garantovao za ono što je između nogu. Ja takvoj osobi, poslanik alejhiselam kaže, ja takvoj osobi garantujem džennet. Kako ćemo najlakše zaraditi džennet? Čuvaj jezik, pazi šta pričaš. Došli kod poslanika alejhiselam jedne prilike, a sahabi kažu, o Allahu poslaniče, ima tamo neka žena, klanja, posti, daje sadaku, klanja noćni namaz. Kaže njen komšija, žali se, nije dobra, ružno priča s komšijom. Kaže poslanik alejhiselam, takva je za džehennem. Kaže Allahu poslaniče, ima druga jedna žena. Ne posti, šara, ne klanja. Nema, kaže od sadake, samo malo nekog sira. Da, ali kaže, ona je sa svojim komšijom dobra, fino priča. Kaže, takva je za džennet. Mi se često puta zanesemo pa mislimo, imamo mi namaza, imamo mi posta, imamo mi svega, pa mi ćemo lahko. Da nas Allah Dželešanu sačuva od takvog mišljenja. Da nam pomogne da mi sačuvamo svoj jezik. Da čuvamo čast jedni drugi. Obraz. Drugi savjet. Drugi nasihat. Kaže Allah Dželešanuhu u Kur'anu: Ja ejuhellezine amenu, ati'u Allaha wa ati'u Rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa Rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Zalike khayrun wa ahsanu ta'wila. O vi koji vjerujete, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i podređenim vašim. Oni koji su na vlasti, pokoravajte se njima. Ako se u nečemu ne slaže, pa vratite to, pitajte to Allaha i poslanika. Ako ste pravi vjernici i ako vjerujete u sudnji dan, to vam je bolje i to je ljepše rješenje. Šta nam Allah Dželešanu poručuje u ovom ajetu? Nama, mi sebe smatramo vjernicima, nama Allah Dželešanu priča. Kad god tamo u Kur'anu čitamo, Kur'an kaže: Ja ejuhellezine amenu, ja ejuhellezine ittaqullah, ovi koji vjerujete, ovi koji se bojite Allaha, zar mi nismo to? Zar mi nismo muslimani? Zar mi ne treba da budemo ti koji se boje Allaha? Pa kad to pročitamo, da kaže, aha, Allah Dželešanu meni priča. Allah Dželešanu se meni obraća. I u ovom ajetu šta Allah Dželešanu mu kaže? O vjernici, pokoravajte se Allahu na prvom mjestu. Šta Allah kaže, to je. Kako se pokoravamo? Izvršavajući ono što nam Allah Dželešanu mu naredio, a kloneći se onoga što je Allah Dželešanu mu zabranio. Na takav način mi se pokoravamo Allahu Dželešanu. Pokoravajte se poslaniku. Druga stvar. Kako? Ono što je poslanik alejhiselam radio, preporučio da se radi, naredio, to radi. Ono što nam je rekao ne valja, klonimo se toga. Tako se pokoravamo poslaniku. Wa ulil amri minkum. I onima koji su na vlasti od vas, koji vas predstavljaju. Pokoravajte se njima. Ove prve dvije, Allah i Muhammed, poslanik alejhi selam, to su neupitne stvari. Kod ove druge malo postoji razilaženja, ali ne bi trebalo biti. Znate šta kažu za nas Bošnjaci? Jedni od najnepismenijih naroda u Evropi su Bošnjaci. Najnepismeniji. I znate šta se dešava sad u posljednje vrijeme? Ne kaže se kod nas, pročitao sam negdje nešto, nego pogledao sam video nekakav pa da ti ispričam. A čitanje ništa. I takvi zbog kojih smo mi među najnepismenijim narodima u Evropi, oni imaju puno vremena. Pa svaki dan mogu taberiti, mogu onu dnevnu politiku, lokalnu, globalnu, cijelosvjetsku, sve oni znaju.
E onda takvima ne valja nikom. Takvima ne valja nikom. Od državnika, od reisa, od muftije, od glavnog imama, od predsjednika mjesne zajednice, sve bi oni bolje. Sve bi oni to drugačije. Od džemanskog odbora. Sve bi oni bolje. Ali ne mogu da se maknu od one kahve koju svaki dan piju. Svaki dan komentarišu. I to je njihov domet. I zbog takvi mi i jesmo na takvom mjestu na kojem jesmo. A naši autoriteti, šta je sa njima? Kako se mi odnosimo prema našim autoritetima? Omalovažavajući ih. Takav je naš odnos. A kako bi trebao da bude? Od naših autoriteta mi treba da tražimo savjet. Preporuk, uputstvo, kako, šta, dalje. Trebamo našim autoritetima, za naše autoritete, da Allahu Dželešanu upućujemo dove. To je sunnet. To je sunnet. Sahb bin Abdullah kaže, sve dok narod ne bude se pokoravao onim državnicima i učenjacima, dakle ovdje pravi razliku između državnika i učenjaka, dok se ne budu pokoravali njima, propast će i dunjaluk i ahiret. Ako se budu njima pokoravali, slušali, dobit će i dunjaluk i ahiret. A mi smo spremni da kritikujemo. Malo prije ja spomenuo onaj hadis gdje kaže, čuva jezik, pa kaže o svojoj kući se brini. Prvo o svojoj kući. I plači nad svojim grijesima. Pa ko tu ima od nas da nema grijeha? Ko ima? Ne postoji takva osoba na dunjalu. Na dunjalu. Pa kaže Omer, radijallahu anhu, ulazi kod Ebu Bekra, radijallahu anhu, kada je ovaj bio emirul mu'minin, halifa, ulazi kod njega, a Ebu Bekr ispazio jezik. I kaže mu Omer, o vođo pravovjerni, šta tu radiš? Kaže, ovo će me koštati. Ebu Bekr kaže za sebe, ovo će me koštati. Jezik. A šta ćemo mi reći? Šta mi da kažemo za sebi? A sutra ćemo doći pred Allah. Sutra. El Fudail bin Iyad je ima jednu zanimljivu izjavu. Pročitao sam prije par dana. Znate on kad ima čovjek, kad ima jednu želju, šta bi uradio s njom? Pa kaže El Fudail bin Iyad, kaže, kada bi me Allah Dželešanu, kada bi imao pravo na jednu dovu, za koju bi znao da će biti uslišana, ja bi tu dovu uputio za imama. Na imama se ovdje misle predvodnika. Ali možemo mi i za imame komodno koristiti ovo. Imame, ljudi koji predvode, koji su ispred ljudi, imame. Kaže, ja bi tu svoju dovu, tu svoju želju, kad bi znao da će mi Allah ispuniti, zamolio za imame. Pa kaže, zašto tako? Pa kaže, ja kad bi zamolio za sebe i Allah mi ispuni tu dovu, ja sam samo sebe ukoristio. Ali kaže, ako ja zamolim za imama, za predvodnika, čovjeka koji vodi računa o onima iza sebe, i ako Allah usliša tu dom, ima korist i on, ima korist i oni koji su iza njega i ima korist čitava zajednica. Sumnjam da bi većina nas na ovakav način razmišljala kada bi imali pravo na tu jednu želju. Ja molim Allaha Dželešanuhu da mi budemo od onih koji će poštovati svoje autoritete. Molim Allaha Dželešanuhu da mi budemo oni koji će čuvati i očuvati islam
ovdje na ovim prostorima i biti uzrokom da se Islam, ona njegova prava slika širi što dalje i što više. Molim Allaha Dželešanuhu da sve vas nagradi što ste večeras ovdje došli, što ste bili s nama, što ste podijelili sa nama ovu radost našu, svih nas. I evo iskoristit ću još jednom priliku čestitati svima i pozvati vas ako Boga sutra na svečanost otvorenja ovog našeg mečesa. Molim Allaha Dželešanuhu da nam svima bude na pomoći i da nas sve nagradi. Amin. Salam. Ja se zahvaljujem našem glavnom imamu, našem hafizu na ovakvim lijepim savjetima, neka Allah Dželešanuhu ga nagradi svoje riznice. Ostalo još par minuta do jacije namaza, proučit ćemo ašere i dovu. Pa ako neko treba da promijeni abdest za jaciju, može i za vas promijeniti. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Uzvišeni i hrabilostivi Bože, stvaraoče svih svjetova, izvore i u toku života, gospodaru znanog i neznanog, dokučivog i nedokučivog, neka ti je hvala. Okupljen u svjetu vječne kuranske istine koji su uputio ljudima preko svog posljednjeg poslanika, Muhammeda alejhi salatu vesselam, skrušeno se zahvaljujemo i smjerno te molimo, o svemogući Bože, učini nas dostojnim tvoje neizmjerne milosti, pa i ovaj naš narod, ugro i naša dobra djela. Amin. Pravilostivi Bože, neka uzvišene kuranske ljepote obasljaju naše duše, oplemeni naša srca, osvijetli naše životne staze. Amin. Pomozi nam svemogući Bože da budemo onakvi kakvi pravi muslimani trebaju biti, vjerni, pravedni, milostivi, krasni, učeni i radni. Amin. Neka među nama vlada jednakost i bratstvo bez obzira na rasu, porijeklo, pleme i rod, onako kako si ti rekao i odredio. Amin. Sačuvaj nas vlastitog i tuđeg zla, licemjerja i zlih dijela, licemjerni ljudi. Amin. Svemogući Bože, skoliko si nas darovao dalio, pomozi nam da se tvojim darovima koristimo onako kako ti želiš i voliš. Amin. Neka nam srca kucaju u bratstvu i ljubavi, neka nam duše nikome zla ne snuju, neka nam misli budu čiste, stvaralačke i poredne, neka nam ruke časno rade i grade, neka nam oči otvoreno i pošteno gledaju, neka nam riječi budu jasne i samoljubive i pravedne. Amin. Bože, jedini i samogući, ne dopusti da se zavaramo i zaboravimo ko smo i šta smo. Amin. Neka nam je uvijek na umu na pameti da smo samo smrtni ljudi koje si ti stvorio i koje si ti život udahnuo. Amin. Ne daj da zaboravimo da je ovaj svijet prolazan i da nas čeka drugi vječni život. Amin. Molimo te, o Bože naš, pomozi nam i ne dopusti da po tegobama posrnemo i iskušenjima podegnemo i da se u dobru zaboravimo i oselimo. Amin. Bože, neka nam je uvijek na umu da nas čeka rezani dan u kojem se ostavlja ova zemlja i sve što je na njoj, i rodbina, i blago, i vlast, i moć, i ugled. Neka nam je uvijek na umu da se predate nosi samo dobra djela koja nagrađuješ i po kojima će nas znati i spominjati oni što ostaju i dolaze poslije nas. Amin. Pomozi nam, premilostivi Bože, da svoj ovozemaljski život uskladimo sa uzvišenim kuranskim istinama i časnim sunnetom naših pejgambera. Amin. Pomozi nam, predobri Bože, da na ovoj svojoj rodnoj grudi čuvamo i očuvamo svoju uzvišnu vjeru i tu pomoć pruži svim ostalim sljedbenicima naših časnog pejgambera, ma gdje oni bili i živjeli. Amin. Samogući Bože, pomoz nam da svoju djecu izvedemo na pravi put i da ih u islamskim istinama odgojimo, jer smo pred Tobom odgovorni za njih. Bože, daj da ih se ne zastidimo i da se oni nas ne zastidi. Amin. Premilosti Bože, pomoz nam da svoj smrtni čas mirno dočekamo kako dočekuju oni koji vjeruju u Tebe i koji su Tvoje zakone u srcu nosili i po njima se ravnali i živjeli i
za koje si ti u Kur'anu rekao la haufun alejhim wala hum yahzanun, za njih nema straha i on ne treba da se žalosti. Bože, učini nam život korisnim i plodnim, a smrtni čas i rastanak s ovim svijetom lakim. Neka nam posljedne misao i posljedne riječi budu da je Bog Allah i da je Muhammed Boži rob i poslanik. Bože, blago nas uvedi u drugi obećani život u koji vjerujemo i koji očekujemo i budi nam milostiv na obećanom danu. Amen. Pravilosti Bože, skrušeno te molimo u Kabuli, u Sevapu, pić nam ovaj naš narodni šerif koji proučismo u spomin tvog miljenika poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a povodom otvaranja ove mubarek džamije. Bože, obaspi svojom neizmjernom milosti sve one koji su bili uzrok ove svečanosti, časnu porodicu Muhammeda alejselatu vesselam, njegove ashabe i sve sljedbenike koji su živjeli i umirali svojim imenom u srcu. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
والحمد لله رب